Hrvatska policija uhapsila je dvojicu muškaraca koji su u Kninu s taktove pjesme Marka Perkovića Thompsona tokom proslave 21. godišnjice vojne akcije Oluja zapalili srpsku zastavu. Ministar spoljnih i evropskih poslova Hrvatske Miro Kovač izjavio je da je Hrvatska odbila da primi protestnu notu Srbije zbog paljenja srpske zastave na obilježavanju godišnjice Oluje, jer kako je poručio, inflacija nota stvara nered. Komentarišući kritike srpskog kolege Ivice Dačića zbog govora hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović na godišnjici Oluje, ministar spoljnih i evropskih poslova Hrvatske je pozvao Srbiju da se ne bavi govorom predsjednice koji je bio izvrstan. Mi smo porazili ideju velike Srbije u Hrvatskoj, a to je važan doprinos da se jedan dio srpskog naroda riješi virusa velike Srbije, tvrdi Kovač. Bivši predsjednik Hrvatske Ivo Josipović izrazio je zgražavanje nad zloupotrebom proslave godišnjice Oluje, ističući kako ustaški pozdravi i pjesme predstavljaju govor mržnje i pljuvanje po evropskoj Hrvatskoj i domovinskom ratu. Bivši šef države ističe da je iz godine u godinu na kninskoj proslavi sve više ekstremizma i ustašofilije i što je najgore, niko od zvaničnika nije se ogradio od ustašluka, kaže se u Josipovićevom saopštenju. Misija Ujedinjenih nacija na Kosovu prekršila je svoje osnovne principe i načela i odgovorna je za kršenje ljudskih i prava na život, navodi su zaključnog izvještaja Savjetodavne komisije Ujedinjenih nacija za ljudska prava. UNMIK je odgovoran jer nije istražio nestanak i ubistvo u 233 predmeta, slučajeve nasilja nad ženama, uskratio je pravo na pristup pravdi Srbima, čija je imovina uništena ili uzurpirana, i odgovoran je za diskriminaciju, ugrožavanje ekonomskih i socijalnih prava. U gotovo svim slučajevima koji se odnose na ubistva i otmice nakon dolaska te misije na Kosovo, zaključci su identični. UNMIK nije sproveo efikasnu istragu, trebalo bi da prizna odgovornost, a šef misije da se javno izvini porodicama žrtava, konstatuje Savjetodavna komisija Ujedinjenih nacija za ljudska prava. Nijednu od tih preporuka misija UN-a na Kosovu nije ispoštovala. Politički direktor Demokratske partije socijalista Tarzan Milošević kazao je da će prema proceduri premijer Milo Đukanović sačekati i formalne ostavke onih koji napuštaju vladu, a onda naimenovati ljude koji će koordinisati ministarstvima. Milošević nije mogao da kaže da li će premijer na mjesta sa kojih eventualno odu opozicioni ministri postaviti ranija rješenja, ali ističe da DPS ne oskudijeva u dobrom i stručnom kadru. Prema nezvaničnim i nepotvrđenim informacijama, nakon drugog kruga glasanja u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija za novog generalnog sekretara, kandidat Srbije Vuk Jeremić osvojio drugo mjesto sa 8 pozitivnih glasova, 4 negativna i 3 uzdržana, saznaje Tanjug. Bivši portugalski premijer Antonio Guterres je osvojio 11 pozitivnih, 2 negativna i 2 uzdržana. Prema nezvaničnim podacima, crnogorski kandidat Igor Lukšić na 9. je mjestu. Prve ljetnje olimpijske igre na tlu Južne Amerike, ukupno 31. po redu, zvanično su otvorene u Rio de Janeiro uz učešće više od 11.000 sportista iz 206 nacionalnih olimpijskih komiteta. Tek što je takmičenje zvanično počelo, a reprezentativac Južne Koreje Kim Woo-jin oborio je svjetski rekord u streličarstvu u kategoriji 72 strijele. To je prvi svjetski rekord postavljen na olimpijskim igrama u Riju. Vrijeme danas u južnim i centralnim predjelima sunčano uz povremeno malo ili umjereno oblačnost, a tokom noći promjenljivo oblačno, po nedjelju uz kratkotrajnu kišu ili grmljavinu. Na sjeveru prije podne sunčani periodi, poslije podne, a naročito tokom noći, promjenljivo i nestabilno, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 11 do 23, najviša dnevno od 22 do 37 stepeni.